cruiser weight title. 12 rundi obrana titule evropskog šampiona sa jednom momka iz Loznice. Toliko uspešan kao amater na ringu u ovoj dvorani. Sada prvi put kao profesionalac pred svojim sugrađanima. Ima ozbiljnog i opasnog protivnika. On dolazi iz Nemačke, iz Berlina. Poreklom je iz Turske, nadimakom je Berlina. On je 24. profesionalna borba. 19. je dobio 11 nokauta. Bavio se i kickboksom. Profesionalni boks je opredeljenje od njegove 23. godine. Prvi meč 2006. dobio je nokautom, prvi meč u poluteškoj dobio je nokautom, opasan borac. Bio je klubski šampion u NBA verziji, danas napada titulu verziji VBO, Varoveki Loglu! Večeras drugi put brani titulu, 29 mečeva, 29 pobjeda, 29 pobjeda,